Na sjednici glavnog odbora bilo je više tačaka dnevnog reda koje su jednoglasno usvojene. Između ostalog, jedna od najvažnijih tačaka bila je usvajanje izvještaja o radu za 2012. godinu. Također je jednoglasno prihvaćen plan rada za 2013. Asocijacija mladih SDA Sandžaka u protekloj godini imala značajan broj aktivnosti, tako da ćemo i u narednom periodu nastaviti sa brojnim realizacijama aktivnosti u interesu omladine našeg grada, na što nas obavezuju svakodnevne pohvale građana i onih čak koji ne pripadaju nama, ali cene naš rad, što govori u prilog činjenici da je Asocijacija mladih SDA Sandžaka postala simbol mladih u Sandžaku. Naš glavni prioritet u ovoj godini jeste obnavljanje sandžačkih igara i što veća zastupljenost mladih u politici, jer smo mi, kao stranka, jedini imenovali i dali legitimitet mladim ljudima na odgovornim funkcijama i time pokazali da Novi Pazar, kao najmlađi grad u Evropi, vode mladi i perspektivni kadrovi koji dolaze upravo iz asocijacije mladi stranke Demokratske akcije Sandžak. Nije dovoljno dičit se samo da je Novi Pazar grad mladi, već to zaista treba primeniti u praksi, kao što je to do sada radila Asocijacija mladi stranke Demokratske akcije Sandžaka. Članovi glavnog odbora su posebno apostrofirali činjenicu da su veoma zadovoljni radom imenovanih kadrova na funkcijama u lokalnoj samoupravi.